Treće kolo Prve lige Srbije Grupa Vojvodina bilo je, kao i prethodna dva, uspešno za kuglaše Bačkopalanačkog Dunava. Ekipa Dunava gostovala je u Golubincima ekipi Jadrana i pobedila rezultatom 2:0, odnosno 5:3 po stazama, oborivši 62 čunja više nego domaćini. Među kuglašima u ekipi gostiju treće kola najbolji rezultat postigao je kuglaš Dunava Vekić sa 593 čunja. U narednom četvrtom kolu kuglaški klub Dunav je domaćin na kuglani u Vrbasu i dočekuje ekipu Ećega iz Bačke Topole. Nakon tri kola Bačkopalančani su sa 6 bodova na drugom mestu prvenstvene tabele, koliko ima i prvoplasirana ekipa Apatina. Kuglaši Tikvare, koji se takmiče u okviru Prve Vojvođanske lige, u trećem kolu su na kuglani u Bačkoj Palanci meč sa kuglašima Srema i Sremske Mitrovice okončali nerešenim rezultatom 1:1 po stazama 4:4. U narednom četvrtom kolu kuglaši Tikvare sastaju se u Golubincima sa ekipom Železničara. Nakon tri odigrana kola, kuglaši Tikvare nalaze se na 6. mestu prvenstvene tabele sa 3 osvojena boda, iz jednog dobijenog, jednog izgubljenog meča i jednog meča koji je završen nerešenim rezultatom.